Predstavnici Norveškog komunalnog preduzeća RIR sa predstavnicima lokalne vlasti i javnog preduzeća Komus Nevesinje otvorili su novoizgrađeno reciklažno dvorište na lokalitetu Bukovik od Nevesinja. Direktor norveške kompanije Jan Erl Krosberg izrazio je zadovoljstvo što su na ovaj način unaprijedili sistem upravljanja otpadom u Nevesinju. On je naglasio da je veoma važno da različiti otpadni materijali budu sortirani i poslani u postrojenja za reciklažu kako bi se smanjila količina otpada na deponiji. Načelnik opštine Nevesinje Milenko Avdalović zahvalio se donatorima iz Norveške za ovu značajnu donaciju koja će riješiti problem odlaganja otpada u opštini. Podsjetio je da je Nevesinje imalo velike probleme sa komunalnim otpadom, ali da je posljednjih godinu dana napravljen značajan pomak na poboljšanju čistoće grada. Načelnik opštinskog odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove Slobodan Šiljegović kaže da je vrijednost radova na izgradnje reciklažnog dvorišta iznosila 3.300 eura. On je podsjetio da su Norvežani prošle godine donirali 15 velikih kontejnera zapremine 5 metara kubnih, specijalno vozilo za prikupljanje i odvoz otpada vrijednosti 100.000 norveških kruna, te namještaj i kompjutersku opremu za nove prostorije Komusa. Direktor Nevesinskog Komusa Miroslav Jonlija zahvalio se donatorima i izrazio nadu da će ovo preduzeće opravdati sva dosadašnja ulaganja. Otvaranju reciklažnog dvorišta prisustvali su i direktori komunalnih preduzeća iz Mostara, Konjica, Jablanice i Herceg Novog.